Dobro veče, u Dnevniku gledajte. Izabrano novo rukovodstvo Skupštine kantona Sarajevo, Elmedin Konaković predsjedavajući. Sastanak lidera SDA i DF-a, Izetbegović najavio da će na pregovore pozvati kompletan lijevi blok stranaka. Federalni zavod za statistiku potvrdio, popis iz 1991. jedini mjerodavan za implementaciju izbornih rezultata. U Ukrajini na snagu stupilo ratno stanje, Rusija najavljuje nove raketne sisteme na Krimu. Elmedin Konaković, novi je predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo. Skupština ovoga kantona dobila je rukovodstvo sa predstavnicima svih konstitutivnih naroda, ali i sa predstavnikom ostalih. O resorima još nema konačnog dogovora. Uz Konakovića u rukovodstvu Skupštine kantona Sarajevo su iz reda Hrvatskog naroda Danijela Kristić, zastupnica Naroda i pravde, iz reda Srpskog naroda Smiljana Viteškić, zastupnica SDA, te predstavnik ostalih Vibor Handžić, zastupnik naše stranke. Nastavak konstituirajuće sjednice obilježila je rasprava o tome da li zastupnici za predloženo rukovodstvo Skupštine trebaju glasati pojedinačno ili u paketu. Ja vas sad molim da pristupimo glasovanjem. Idem po redu. Ne glasa se u paketu. Radi se o sljedećem. Da bismo mi ušli u ovu fazu, svaki klub naroda, klub Bošnjaka, klub Srba i klub Hrvata i klub ostalih, treba da da svoje prijedloge, onako kako su oni to uradili, završili na svojim sjednicama, a onda Skupština većinom glasova potvrđuje ta četiri kandidata, ukoliko ih ima četiri, a mi sada svi znamo da imaju četiri kandidata. Uslijedila je pauza, a onda, prema riječima novog predsjedavajućeg, presedan, kao rješenje problema koji je, kako je rekao, više politički nego proceduralni. Nakon ove skupštine i konsultacija mi predlažemo da se danas glasa kao nikad do sad u paketu, a da se ne mora to biti zaključak, mi ćemo to naravno raditi na narednim sjednicama u izmjenama poslovnika, predvidi opcija promjene bilo kojeg člana. Zastupnici SDA bili su suzdržani tokom glasanja o predloženom rukovodstvu. Ne radi se tu samo iz tog razloga što se pokušava to uraditi bez stranke demokratske akcije, nego jednostavno vi vidite da mi u stvari na svakoj sjednici skupštine zapinjemo i s procedurama i tako dalje i tako dalje. Znači i danas je Smiljana Viteškić izabrana žrijebanjem, a da drugi tabor to uopšte nije očekivao. SDA je ni kriva ni dužna, na sreću, na kocku dobila člana rukovodstva. I to je tako je propisano, da li je sad u redu ili ne, jel, to je već pitanje. A i dva zastupnika DF-a koji su dio šestorke koja je dogovorila koaliciju su bila suzdržana kada je klub Bošnjaka birao Konakovića za kandidata za skupštinsko rukovodstvo. Mislim da smo mi ovim procesom pokazali veliki stepen dobre volje, tako da ako ona ostane na stolu barem pola kako je sad, ova će koalicija trajati dugo. Na šta se tačno odnosi veliki stepen dobre volje nije precizirano. Navode o novom premijeru nisu htjeli komentirati, kao ni konkretnu raspodjelu resora. Mislim da DF ima i Hadžibajićeva stranka, imaju po jednog ministra, SBB i SDP, s obzirom da su osvojili po četiri, mislim da je to neka logika po dva i na koncu... Stranke sa najviše osvojenih mandata, to je naša stranka i Narod i pravda, imaju po tri, plus predsjedavajući i vjerovatno premijer kantona Sarajevo. Formiranje kantonalne vlade kao prioritetni zadatak najavljeno je za početak decembra. Održan je još jedan u nizu sastanaka o mogućem formiranju vlasti. Razgovarali su predsjednici SDA i DF-a Bakir Izetbegović i Željko Komšić. Kažu da su razgovarali jer isto vide političku situaciju u Bosni i Hercegovini i sve opasnosti i izazove. I pored toga, konkretnog dogovora nema. Bosansko-hercegovački blok koji čine DF, SDP i naša stranka zajedno donose sve odluke, bilo da se radi o učešću u vlasti ili ostanku u opoziciji. I cilj nam je sačuvati taj blok. Odgovor je to Željka Komšića na ponudu Bakira Izetbegovića o mogućem formiranju koalicije na državnom i federalnom nivou. Komšić je poručio i da DF nije sredstvo za ulazak HDZ-a BiH u vlast. Niti će ikada biti ona stranka, bez obzira djelovala u okviru bloka ili u nekim situacijama ipak i samostalno, nije stranka koja će biti ili sredstvo ili će biti iskorištena kao sredstvo da bi se HDZ na mala vrata uvukao i u rukovodstvo predstavničkog doma i u federalnu vladu ili eventualno na nivou države.
Predsjednik SDA spreman je na pregovore o formiranju vlasti pozvati i ostale stranke BH bloka, i to za isti sto. Izetbegović tvrdi, to je ponuda iz koje može proizaći jaka i zrela koalicija. Sve suprotno je avantura u koju je SDA spremno ući ukoliko, tvrdi Izetbegović, bude prisiljena. To bi, dakle, bilo rješenje za Bosnu i Hercegovinu. Nadamo se takvom raspletu. Međutim, ako se nastavi ovako kako to u ovome času teče, jeli, da se postepeno formira vlast, negirajući volju stotina hiljada birača koji glasaju za SDA, SDA će se morati naravno okrenuti drugim rješenjima, neradom. Za Bakira i Izetbegovića druga rješenja predstavljaju razgovore sa manjim strankama. Nije isključio ni razgovore o formiranju koalicije sa SNSD-om i HDZ-om BiH, jer su uz SDA pobjedničke stranke, kaže Izetbegović. Sa HDZ-om BiH pregovara se već u petak u Mostaru. Iza predsjednika DF-a moguće su razne kombinacije u vlasti, pa je spomenuo čak i isključivanje SNSD-a i HDZ-a BiH iz vlasti. Sve zavisi od odluke CIK-a i raspodjele mandata u Domu naroda federalnog parlamenta. Tek tada će biti jasnije ko će i kako uspostaviti vlast u Bosni i Hercegovini, saglasni su Izetbegović i Komšić. Nakon konstituirajuće sjednice Parlamenta Federacije, i konstitutivni i ostali na čekanju, kao i mnogobrojni zakoni, koje na potezu gosti Sabina Ćudić, Miralem Galijašević, Ahmet Čubur, Senaid Begić. Emisiju Odgovorite ljudima gledajte odmah nakon Dnevnika 2. Popis iz 1991. jedini je mjerodavan za implementaciju izbornih rezultata, poručuju iz Federalnog zavoda za statistiku. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine nema pravo biti tumač za izbor popisa koji bi trebao biti korišten, već je to nadležnost Federalnog zavoda za statistiku, kažu ovoj instituciji. Podsjećaju da je Ustav jasan. Do implementacije aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma jedini validan popis je onaj iz 1991. godine. Struka je jasna. Popis iz 1991. godine mora biti korišten za implementaciju izbornih rezultata, a naročito za izbor i imenovanje delegata u Federalni dom naroda. Iz Federalnog zavoda za statistiku ukazuju da su o tome detaljno obavijestili Centralnu izbornu komisiju. Također odbacuju mogućnost kalkulisanja između popisa iz 1991. i 2013. godine. Mi smo Centralnoj izbornoj komisiji dostavili, naravno, sve objavljene podatke sa popisa 1991. godine. Oni imaju, naravno, i zvanične podatke popisa 2013. koji su objavljeni u službenom glasniku Bosne i Hercegovine. Međutim, preračunavanje, zavod bi ušao iz statističke oblasti i mi bi prešli u izbornu političku oblast koja nije u našem mandatu. Iz zavoda objašnjavaju da popis iz 1991. godine prestaje da važi tek onda kada OHR ili državni parlament proglasi da je završena implementacija aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma, što je navedeno i u Ustavu Federacije. Da je Ustav najviši pravni akt ukazuju i iz Federalnog parlamenta. Ne mogu da vjerujem da za nekog postoji dilema, čak i ako se spominje taj posljednji popis, da će se primjenjivati posljednji popis u izbornom zakonu. Ustav je, kao što znate, stariji pravni akt, odnosno viši pravni akt od zakona, tako da tu nema nikakve dvojbe da je potrebno primijeniti popis iz 1991. Nije mandat Centralne izborne komisije da raspravlja o tome šta je posljednji popis ili da se o tome debatira. Upravo to je naš zadatak i mi smo im tu olakšali. Rekli smo to, ali onda u svakom slučaju to je pitanje i za Ustavni sud i za Ured visokog predstavnika, u slučaju da se ne ispoštuje odluka institucije. Koji popis će biti korišten prilikom popunjavanja Federalnog doma naroda? Da li će članovi CIK-a podleći političkim pritiscima ili će poštovati ustav i stručna mišljenja iz Federalnog zavoda za statistiku, još nije poznato. Iako se već duže vremena najavlje sjednica CIK-a o ovoj temi, još se ne zna kada će biti zakazana. Iako javnost osuđuje zakonsku privilegiju političara da i nakon isteka mandata narednih 6 mjeseci primaju takozvani bijeli hljeb, većina političara u entitetu Republika Srpska ne odriče se ovog prava. Do sad je zahtjev za njegovo ukidanje podnijelo samo 15 zastupnika Narodne skupštine RS-a.
Zakoni koji su na snazi definišu da poslanici, delegati i aktuelni ministri imaju pravo na platu 6 mjeseci nakon što im istekne mandat, a ne pronađu novo zaposlenje. Većina se i ne trudi da obezbijedi novo radno mjesto jer narednih pola godine imaju sigurna mjesečna primanja od 2580 maraka. Njih 15 iz prošlog saziva Narodne skupštine Republike Srpske već je podnijelo zahtjeve. Jedan od njih je Adam Šukalo koji je djelovao u klubu poslanika PDP-a. Zatražio je naknadu, a razlog je, kako kaže, da ta sredstva ne ostanu raspoređena u budžetu. Draško je najavio da će se odreći poslaničke naknade i da ćemo zajednički osnivajući jedan fond iskoristiti da ne vratimo taj bijeli hljeb na način da damo opet istim političarima pa da oni iskoriste to za nove privilegije onima koji hoće to da iskoriste. Šukalo je prije 2 godine pokrenuo inicijativu da budu izmijenjena 2 ključna zakona da bi bio ukinut bijeli hljeb. Skupštinska većina odbila je da ukine privilegije funkcionerima. Ovu naknadu zatražilo je 5 bivših poslanika SNSD-a, 3 PDP-a, 3 iz Kluba domovina, 2 NDP-a i po 1 iz Napredne Srpske i Socijalističke partije. Iz Centra civilnih inicijativa godinama ukazuju na devijaciju postojećih zakona, te da je neophodno ukinuti bijeli hljeb, a ta sredstva preusmjeriti u druge namjene. Centar civilne inicijativa će i dalje insistirati i tražiti od novih vlasti da se takav zakon ukine, da je on u principu stavlja nekoga u znatno povoljniji položaj odnosno na kompletno građanstvo u Republici Srpskoj. Na početku mandata 2014. godine pravo na bijeli hljeb iskoristilo je 28 poslanika, tačnije 1/3. Ukupno za ovu namjenu isplaćeno je oko 300.000 maraka. Ipak sve to plaćaju građani iz svog džepa. Pitali smo građane, zaslužuju li političari bijeli hljeb? Gdje će se živjeti? Ima 5.000 plate, ja imam penzije 300 maraka. Je li to ljudski? Ma to je sramota. Pogledaj kako je ovom narodu, pa onda dovoljno to. Pa ne zaslužuju imati. Ima i normalno plat, mogu živjeti. Kad možemo mi penzioneri živjeti od penzije, onda mogu i on pjeva išći. Za 4 godine mandata poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske zarade oko 100.000 maraka. Podsjećamo, pravo na bijeli hljeb imaju i funkcioneri koji u toku mandata budu smijenjeni sa funkcija. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović i Željko Komšić, razgovarali su sa delegacijom političkog i sigurnosnog odbora Vijeća Evropske unije. Kako isto kao Džaferović, naša zemlja je od kraja 2014. godine i uspostavom Vijeća ministara BiH na čelu sa Denisom Zvizdićem napravila značajan iskorak na evropskom putu i došla u fazu iščekivanja kandidatskog statusa. Ovi procesi i ubrzani tempo moraju biti nastavljeni, naglasio je on, te je u tom pogledu zatražena i podrška od evropskih zvaničnika. Ovi izbori su, jer su svaki izbori nova prilika, prilika da se napravi još snažniji iskorak prema članstvu u Evropskoj uniji. Današnji sastanak smo mi iskoristili, evo i ja kao jedan od sudionika, da se to prezentira predstavnicima Evropske unije i zatraži da se prema Bosni i Hercegovini postupa tako da što je prije moguće dobijemo kandidatski status. Direkcija za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine uputila je pismo Miloradu Dodiku, predsjedavajućem predsjedništva BiH, u kojim su ga obavijestili da ne postoji mogućnost da, osim direkcije, druga policijska agencija vrši neposredno osiguranje članova predsjedništva. Navode da je to u skladu sa Zakonom o Direkciji za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine, gdje je precizno propisano da je organizovanje i provođenje fizičke i tehničke zaštite osoba i objekata organa Bosne i Hercegovine u njihovoj nadležnosti. Inače, Dodik je ranije najavio da će ga, bez obzira na nadležnosti direkcije, štititi naoružani pripadnici MUP-a RS-a. Visoka predstavnica Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Federica Mogherini je u telefonskom razgovoru sa predsjednikom Kosova Hašimom Tačijem rekla da treba biti povučena odluka vlade Kosova o taksama na robu iz Srbije i Bosne i Hercegovine. To je mjera koja ne doprinose izgradnji dobrosusjedskih odnosa, rekla je Mogherini, navodi se u saopštenju. Sa Tačijem je razgovarala da razmotri najnovije događaje u kontekstu dijaloga za normalizaciju odnosa Kosova i Srbije uz posredovanje Evropske unije. Ne jenjavaju tenzije između Rusije i Ukrajine zbog incidenta u Kerčkom prolazu. U pograničnim oblastima Ukrajine sa Rusijom na snagu je stupilo ratno stanje u trajanju od 30 dana. Rusija najavljuje nove raketne sisteme na Krimu, a za nastalu krizu ruski predsjednik optužuje ukrajinskog, tvrdeći da ju je izazvao radi predizborne kampanje.
U 10 ukrajinskih regija koje graniče s Rusijom stupilo je na snagu ratno stanje koje će trajati mjesec dana. Proglašeno je nakon što je u nedjelju Rusija u Kečkom prolazu blizu Krima zaplijenila 3 ukrajinska broda. Zarobljena su 24 ukrajinska mornara kojima su sudovi na Krimu odredili dvomjesečni pritvor zbog narušavanja ruske državne granice. Skoro 5 godina živimo u uvjetima ruske agresije i moramo biti snažni i stabilni. Ukrajinska vojska, vlada, lokalne uprave uradit će sve da podignu nivo sigurnosti i odbrane. Siguran sam da u narednih 30 dana više nećemo imati razloga za ratno stanje, ali moramo biti spremni. Ukrajinski predsjednik Petro Porošenko, dodatno pojačavajući napetosti, upozorio je na prijetnju od, kako je kazao, totalnog rata s Rusijom i drastičnog povećanja njihovog vojnog prisustva na granici, ali i na Krimu. Ovo je ruska vojna baza locirana 18 km od naše granice 17. i 24. septembra. Ovo je u oktobru, vidite kako se broj tenkova utrostručio. Zašto su postavljeni? Broj jedinica postavljenih uz cijelu dužinu naše granice se dramatično povećao. U prvom javnom istupu nakon incidenta u Kerču ruski predsjednik Vladimir Putin je ustvrdio da je to posljedica Porošenkove prljave igre koji treba ušutkati svoje političke protivnike prije predsjedničkih izbora u martu, prenose ruski mediji. To je provokacija koju su organizirale vlasti i mislim predsjednik lično pred predsjedničke izbore u Ukrajini sljedeće godine. Jasno je da je to urađeno zbog izbora. Putin se nada susretu s američkim predsjednikom Donaldom Trumpom na predstojećem samitu G20 u Argentini. Sastanak je upitan nakon što je Trump izjavio da bi zbog pomorskih sukoba Rusije i Ukrajine mogao biti otkazan. Washington ponavlja pozive evropskim saveznicima da razmotre uvođenje dodatnih sankcija Moskvi. Prema onom što već postoji, kompanije koje posluju na Krimu, uključujući i ruske, ne bi trebale poslovati u Europskoj uniji. Ne znam da li se taj standard primjenjuje onoliko strogo koliko bi moglo. Ovo je prvi otvoreni vojni sukob Moskve i Kijeva nakon aneksije Krima i početka oružanog sukoba ukrajinske vojske i proruskih separatista na istoku zemlje 2014. godine, u kojem je poginulo više od 10.000 osoba. Žalbeno vijeće mehanizma u Hagu odbilo je zahtjev lidera Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja da mu se omogući pravo na žalbu na drugostepenu presudu kojom je zbog progona Hrvata u Hrtkovcima u Vojvodini osuđena na kaznu zatvora od 10 godina. U obrazloženju odluke navedeno je da sudskim statutom i pravilnikom nije predviđeno ulaganje žalbe na pravosnažnu presudu koju izrekne žalbeno vijeće. Teodor Meron je pojasnio da Šešelj ima pravo da traži preispitivanje presude, ali samo u slučaju da postoje novi dokazi. Jedan od vodećih projekata u Bosni i Hercegovini je rad na efikasnosti pravosudnog sistema koji treba prije svega da izgradi povjerenje građana. Već 2 godine pod pokroviteljstvom ambasade Švedske radi se na unutrašnjoj reorganizaciji poslovanja sudova i ljudskih resursa u sudovima. Cilj je da se sudijama omogući kvalitetniji pristup radu, a nadležni tvrde da su značajni rezultati već ostvareni u pilot sudovima u Bijeljini i Tuzli. Naš cilj ovom aktivnosti je bio da zapravo određene administrativne zadatke delegiramo sa sudaca na nesudsko osoblje i zapravo dovedemo do bolje iskorištenosti nesudskog osoblja u sudovima. Nastojimo da budemo što kvalitetniji, što bolji. Jer rekao malo prije što sam rekao, mi smo servis za građane i ako su korisnici naših usluga, a pravosuđe ipak je na vrsti usluge, ako korisnici naših usluga nisu zadovoljni, to je razlog da mi analiziramo naše postupke, našu organizaciju, mjere i da to poboljšavamo. Kantonalni sud u Sarajevu produžio je za još 2 mjeseca pritvor Srećku Trifkoviću zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi mogao utjecati na svjedoke, prikriti dokaze ili ponoviti krivična djela. Tužilaštvo kantona Sarajevo Trifkovića dovodi u vezu sa ubistvom policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića. Osobe sa invaliditetom svakodnevno se susreću sa preprekama u društvu. Iako bi inkluziju trebalo provoditi u svim obrazovnim ustanovama u našoj zemlji, taj proces još nije dovoljno zaživio. Seneida Sarajlić, 23-godišnja djevojka koja pohađa srednju školu, inkluzivnu nastavu nije pohađala jer u Gračanci gdje živi princip ove nastave nije zaživio, zbog čega je osnovnu školu, bez obzira na barijere, završila sa ostalom djecom i redovnim nastavnim planom i programom. Novi problem nastao je u srednjoj školi. Tadašnji direktor srednje škole u Gračanici nije
nije htio izaći mi u susret. Naime, odbio je moju molbu da pronađu kabinet u prizemlju u koji bi dolazili profesori, rekavši da je to kabinetska nastava i da je ne mogu mijenjati samo zbog jednog učenika. Senaida po završetku srednje škole namjerava da upiše studij psihologije kako bi na taj način donekle osvijestila društvo sa izazovima sa kojima se susreću osobe sa invaliditetom, prepreke u obrazovanju, zaposlenju, fizičke barijere, sve su to problemi sa kojima se ove osobe svakodnevno suočavaju i ne samo u našoj zemlji nego i širom svijeta. Smatramo da je najprioritetnije uključivanje u obrazovni proces na svim nivoima obrazovanja i vaspitanja, počevši od predškolskog do osnovnoškolskog, srednjoškolskog i visokoškolskog obrazovanja. Sve vlade i sve zemlje svijeta treba da rade i zagovaraju da se djeca što manje smještaju u ustanove, a da se sredstva ulažu u rad sa roditeljima, službama koja će raditi sa djecom. Iako je BiH još 2010. godine ratifikovala UN konvenciju o pravima osoba sa invaliditetom, ona je, sudeći po praksi, i dalje samo mrtvo slovo na papiru. Sinagoga, džamija, pravoslavna crkva i katedrala u samom centru Sarajeva dokaz su multietničkog, multikulturalnog i multireligijskog odnosa u ovom gradu. Posebno se to ističe u periodu vjerskih blagdana. Tako je i za vrijeme Božića, koji se uvijek slavio u krugu porodice i komšija. Festival kao nekad pred Božić već 19. put zaredom svečano najavljuje ovaj najradosniji katolički blagdan. Stiže nam Božić. Svečano, kao i svaki put, u Sarajevu ga najavljuje festival s početka decembra kao nekad pred Božić. Ova manifestacija nosi poseban značaj jer svake godine svojim obimom promovira i afirmira hrvatski kulturni identitet u BiH. Ovaj festival je izuzetno važan ne samo za Sarajevo, nego i za cijelu Bosnu i Hercegovinu, jer doprinosi prije svega promociji i afirmaciji bosansko-hercegovačke kulture i hrvatskog kulturnog identiteta u Bosni i Hercegovini. Na manifestaciji će nastupiti folklorna društva koja će predstaviti božićnu tradiciju i običaje na ovim prostorima. Potom su tu obrade tradicionalnih božićnih pjesama, gostovanja velikog broja zvijezda i svijeta pop rock muzike. Sve ovo dokazuje kvalitetu i ozbiljnu produkciju iza kojeg stoje udruženja Libertas i Fakultas. Mi smo inače pripremili vrlo bogatu i skup produkciju ove manifestacije, koja kao i svake godine zadovoljava ukuse raznih afiniteta, raznih profila i ljudi koji na kraju krajeva vole da uživaju u vrlo kvalitetnim manifestacijama. Na festivalu prisutne su brojne humane i ekološke medijske kampanje. Jedna od njih je Pjevaju šume, čiji je cilj sprječavanje blagdanske masovne sječe i uništavanje borova, jele i smreče. Festival će se održati 5. decembra u Domu mladi s početkom u 20 sati. Ansambl teatra komedije Rajvosa prekosutra će na sceni Sarajevskog centra kulture i mladih Jelićeva izvesti obnovljenu predstavu Bosanski lonac. Projekat nastao prema dramskom predlošku Hasana Džafića, rediteljski je osmislio Rijad Ljutović, a adaptaciju teksta potpisuje Edin Drljević. Organizatori su za 3. decembar najavili otvaranje foto izložbe umjetnika iz Austrije. Još od prvog projekta Babur Šahova Seđada, ansambl alternativnog teatra komedije Rajvosa izvodio je predstave za koje se tražila karta više. Jedna od njih je i Bosanski lonac, priča posvećena intrigama i političkim igrama naše svakodnevice. Njeno obnovljeno izdanje s novim temama, poput stranačko-rodbinskih veza, sukoba grada i sela, starosjedilaca i pridošlica, prema obećanju produkcijskog tima, oduševiće i nove generacije publike. Ja igram tu ulogu Sredića, odnosno političara koji maksimalno koristi taj primitivizam našeg naroda koji slijepo vjeruje nekim glupim, apsurdnim situacijama, a ne jedni drugima, i koji to dobrano koristi materijalno. Projekt čiju muziku potpisuje Dubioza kolektiv okupit će različite generacije glumaca, a uz ovu urnebesnu komediju organizatori najavljuju i izložbu savremene austrijske fotografije. Senzitivna, senzibilna, krajnje intimna izložba štajerskih fotografa i autora. Ovdje možemo vidjeti nekoliko stilova i pravaca, od mokrog kolodija, koje su ti neki plemeniti postupci u fotografiji, do samih nekih digitalnih intervencija. Izložba će biti otvorena 3. decembra u okviru Austrijskog kulturnog foruma, nove platforme za razvoj i razmjenu kreativnih industrija, čiji je inicijator ambasada Austrije.
U Dnevniku toliko, Emina Hodžić večeras u sportskom bloku. Hvala na pažnji, doviđenja.